Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Iako je treća utakmica play-offa između košarkaša Hemofarma i Radničkog odigrana još u subotu, još uvek su aktuelne pojedine teme vezane za ovaj susret. U centru pažnje je odluka čelnika Vršačkog kluba da cena ulaznica bude 1000 dinara, koju su plaćali samo Kragujevčani, dok je za Vršćane ulaz bio besplatan. Ovime je smatrao među pristalicima Radničkog, za koje je klub i platio ulaznice u ukupnom iznosu od 165.000 dinara, izvršeno delo diskriminacije, suprotno članu 21 Ustava Srbije, kao i odredbama Zakona o zabrani diskriminacije. O ovome je obavešten i Rodoljub Šabić, poverenik za informacije od javnog značaja, od koga se očekuje da pokrene odgovarajući postupak protiv Vršačkog kluba. Među pristalicima Radničkog se očekuje da se Hemofarm izvine zbog takvog ponašanja, kao i da vrati novac od karata dobijen s provođenjem odluke o diskriminaciji. Delegacija Rukometnog saveza Srbije posjetila je tokom jučerašnjeg dana Kragujevac, kako bi se na licu mesta uverila o sprovođenju priprema za organizaciju revanš utakmice kvalifikacija za svetsko prvenstvo između ženskih reprezentacija Srbije i Hrvatske. Kao što je poznato, ovaj meč održat će se 11. juna u hali Jezero sa početkom u 18 časova, a posetiocima će ulaz biti omogućen samo ukoliko budu imali ulaznice, koje će se, zahvaljujući pokroviteljstvu grada Kragujevca, besplatno deliti na više punktova. U skladu sa propozicijama, na parketu hale Jezero biće postavljen Taraflex, koji će biti dopremljen iz Niša, dok će obe reprezentacije biti smeštene u hotelu Šumarice. Poznato je i to da će arbitri za meč u Kragujevcu doći iz Rumunije, a delegat iz Bosne i Hercegovine. Novi Sad će tokom predstojećeg vikenda biti domaćin finala Atletskog kupa Srbije. Prethodno, kvalifikacije za završnicu kup takmičenja su održane u Beogradu, Kragujevcu i Novom Sadu, a na osnovu sveukupnih rezultata, po 12 najboljih izborili su plasman u finale. Kragujevački Radnički će u Novom Sadu nastupiti sa 12 atletičara, sa očekivanjima da, s obzirom da se radi o ekipnom takmičenju, bude visoko plasiran. Sprinter Miloš Savić će se kao najveći favorit za osvajanje prvog mesta nadmetati na 100 i 200 metara, dok će mladi Aleksandar Stojanović učestvovati na najkraćoj deonici. Dvojicu predstavnika Kragujevački klub imaće i u trci na 400 metara, Tomu Tudorovića i Vojislava Miljkovića, dok će Darko Živanović trčati 1500 i 3000 metara stipl. U trci na 110 metara s preponama na startu će se naći između ostalih Aleksandar Milenković i Marko Mišković, a na zaletištu skoka u dalj Nikola Stojanović i Lazar Anić, koji će zajedno sa Savom Milosavljevićem nastupiti i u troskoku. Konačno, u skoku vis bodove za Radnički sakupljaće Petar Ljušić, a u skoku u dalj i jedina atletičarka Kragujevačkog tima na finalu kupa Nataša Stamatović. Sigurno je da će atletičari na predstojećem dvodnevnom takmičenju imati motiva na pretek, s obzirom da će ono imati i izborni karakter za sastav reprezentacije Srbije, koja će se za nešto više od dve nedelje takođe na stadionu Karađorđe u Novom Sadu nadmetati na ekipnom prvenstvu Evrope u drugoligaškoj konkurenciji. Uprkos tome što je pre više od mesec dana završena sezona za dubekaše Radničkog Kredibanke, treninzi se i dalje odvijaju u hali Jezero. Posle kratkog odsustva zbog obaveza u juniorskoj reprezentaciji, sa kragujevačkim dubekašima je ponuo trener Dragan Đorđević, koji uporedo vodi i razgovore sa članicima kluba oko nastavka saradnje. Njega ugovor vezuje do 15. juna ove godine i, kako kaže, rad sa igračima je trenutno koncipiran tako kao da će i dalje ostati na klupi Radničkog Kredibanke. Što se igračkog kadra tiče, izvjesno je da odlaze Jasmin Hadžifejzović i Bojan Perović. Predstoje pregovori sa srednjim blokerom Markom Maksimovićem, kao i odluka da li će na mestu tehničara ostati kapitan Milan Ilić ili Duško Novoselac. U ovim trenucima sa ekipom treniraju i pojedini igrači iz obližnjih mesta, za koje se pretpostavlja da posjeduju potencijal dovoljan za igranje u najvišem takmičarskom rangu na domaćoj sceni, kao i za nastupe u Evropi.
i praktičnom proslavom treće po redu titule u svojoj 11 godina dugoj istoriji, fudbaleri ekonomca stavili su tačku na izuzetno uspešnu sezonu, koju je, pored šampionskog trofeja, okarakterisao i izvanredan nastup u Ligi šampiona, najbolji koji je do sada imao jedan tim iz Srbije. Još pre kraja prvenstva, uprava Kragujevačkog kluba je sa kompletnim igračkim kadrom potpisala nove četvorogodišnje ugovore, što znači da se ovom timu izuzetno veruje u situaciji kada će u bliskoj budućnosti ambicije biti veće, pogotovo na međunarodnoj sceni. Zato i ne treba očekivati prevelike promjene tokom leta, što je u ostalom potvrdio i profesor dr. Veroljub Dugalić, čelni čovjek Kragujevačkog kluba. Mi svake godine pravimo po jedan korak napred i očekujemo da u narednoj sezoni taj napred veliki korak učinimo i da se plasiramo među četiri najbolje ekipe u Evropi. Mnogi će zanimati, možda još uvek rano govoriti o tome, da li će ovaj sastav ekonomca pretrpiti izmene? Pa ovo je najbolje što u Srbiji postoji u malom fudbalu. A teško je dovesti neke igrače iz inostranstva. Mi ćemo učiniti sve da eventualno pronađemo još neko pojačanje, ali mislim da je za nas najveće pojačanje to što je ekipa na okupu i što će svi ostati u ekipi. Spremit ćemo se, imamo to dobro iskustvo od prošle godine i verujemo u ovaj sastav. Treba istaći i gest Žike Paunovića, vlasnika turističke agencije Index Tours, koji je celokupnoj ekipi darivao desetodnevno letovanje na Crnogorskom primorju. Posle odmora koji je već počeo, kako nas je obavestio trener Ivan Božović, pripreme za novu sezonu počeće 1. avgusta, a već u septembru, pored početka nacionalnog takmičenja, Kragujevčane očekuje i prvi turnir Lige šampiona. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555.